Nakon tri godine pauze, danas je u Lukavcu organizovan 23. memorialni odbojkaški turnir Elmir Elo Salihović. Radi se o turniru kojeg tradicionalno organizuje odbojkaški klub 7 Lukavac u znak sjećanja na prerano preminulog odbojkaša ovog kluba, nekadašnjeg kadetskog i juniorskog reprezentativca Bosne i Hercegovine. Nakon dugogodišnje pauze, danas je Lukavac ponovo domaćin jednog kvalitetnog odbojkaškog turnira za muškarce. Ovoga puta u organizaciju odbojkaškog kluba 7 Lukavac i javne ustanove Centar za kulturu Lukavac. Memorialni turnir Elmir Elo Salihović za nas je od posebnog značaja i jedan od prioriteta novog rukovodstva kluba bio je upravo vraćanje i ponovna organizacija ovog turnira. Koliko za naš klub znači ovaj turnir, dovoljno govori činjenica da je broj 7 koji je Elo nosio na svom dresu sadržan u samom imenu kluba i evo sasvim sigurno mogu reći da ćemo i u narednim godinama održavati tradiciju, nastaviti tradiciju održavanja memorialnog turnira u čast našeg Elmira. Na turniru nastupaju 4 ekipe, Modrića Novoprom, Borac Banja Luka, Kalesijska Bosna i domaćin 7 Lukavac. Turnir je otvorio Majić Salihović, član porodice Elmira Eli Salihovića, a prisutnima se obratio i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halulagić. Za sutra je planirana i organizacija turnira prijateljstva za kadetske selekcije, na kojim će uz 7 Lukavac nastupiti još Libertas iz Zvornika, Bosna Kalesija i Gradina Tempoplast iz Srebrenika.